Na turniru se prvog dana igralo 3 na 3, nastupile su mešovite ekipe. Uprkos kiši koja je cijelog jutra rominjala, igrači su izašli na teren, tako da je sve teklo prema planu, kazao jedan od organizatora Aleksandar Bojić. Dosta je, kako se zove, igrača iz čitave Crne Gore, ima dosta Rusa, Ukrajinaca, ekipa iz Srbije, sve u svemu. Jedan bojkaški spektakl danas na jezeru Krupacovac. Prošle godine smo igrali samo jedan dan, ove godine već dva dana, uključili smo i ženske, kako se zove, igračice. Iz godine u godinu je sve bolje i napredujemo sve više i više. I nadam se će u godinama koje dolaze biti to još na većem nivou nego što je sada. Takmičenje i ove godine podržala turistička organizacija Nikšić. Nije bilo dileme ni jednog momenta vezano za organizaciju ovog događaja i ove godine. Mislim da smo podigli ljestvicu i da smo napravili jedan iskorak naprijed. Kada je sama organizacija u pitanju i broj ekipa, znamo da je interesovanje bilo prošle godine zaista veliko, ali s obzirom da smo bili onako ograničeni dosta vremenom, prošle godine je to bila jednodnevna manifestacija, 16 ekipa, ove godine 36 ekipa, dva dana. I ono što mene posebno raduje kao turističkog radnika, dosta ekipa sa strane, imamo ekipe iz gotovo čitavog regiona, iz Ukrajine, iz Rusije, tako da nadam se da je ovo jedna manifestacija koja će onako u budućnosti postati tradicionalna i da ćemo se svake godine ovako okupiti ovdje na ovim lijepim povodom. Turnir se nastavlja sutra kada će ljubitelji odbojke moći da uživaju u duelima muških ekipa 2 na 2.